se Jenkins da primi loptu. Najraspoloženiji igrač u napadu Zvezde. Jenkins traži sebi poziciju. Jenkins za 2! Charles Jenkins za vođstvo Crvene Zvezde! Charles Jenkins podsjeća na one dane kada je u Evrokupu sa Zvezdom sam pobeđivao protivnike. Time out. Poena prednosti. Kostas Lukas je na parketu. Lopta kod Bogdanovića. Dobra odbrana Zvezde. Sluka za judo, a ide Fener na 2 poena. Neće moći preko Kuzmića. Crvena Zvezda je pobedila ekipu Fenerbahčea. Na radost više od 7000 gledalaca u dvorani Aleksandar Nikolić. Velika pobjeda košarkaša Crvene Zvezde protiv jedne od dveju ekipa koje ova vojska Dejana Radonjića nije pobedila u posljednjih nekoliko sezona u Evroligi. Ostao je još samo Olimpijakos posle 5 vezanih pobjeda ekipe Fenerbahčea. Kad se sad nisam šlogirao, nikad neću.